U skladu sa promenama zakona o ugostiteljstvu i uvođenja centralnog informacionog sistema u oblasti ugostiteljstva i turizma, e-turista, Gradska uprava grada Požarevca je u obavezi da ažurira postojeću bazu podataka o svim ugostiteljskim objektima na teritoriji grada. Poseban akcenat je na evidentiranju nekategorisanih ugostiteljskih objekata, pa se u skladu sa tim pozivaju vlasnici istih da podnesu prijave jedinici lokalne samouprave. Obrazac za prijavu može se preuzeti sa sajta Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija ili u pisarnici Gradske uprave grada Požarevca. Prijave se podnose elektronskim putem na mail adresu smiladinovic@požarevac.rs ili lično preko pisarnice Gradske uprave. Detaljnije informacije mogu se dobiti na telefon 012 539 678.